Poreska uprava napravila je veliki korak ka stvaranju boljeg poslovnog ambijenta i eliminisanju suvišne birokratije i prvog dana marta omogućila pribavljanje uverenja o plaćenom porezu elektronskim putem, što će građanima i privrednicima uštediti najmanje 2 miliona evra godišnje. Uz postavljanjem ove elektronske usluge delimično je rešena preporuka sive knjige koja datira još iz 2009. godine i jedan od prioritetnih zahteva članova NALED-a. Takođe, ovu proceduru građani i privreda izabrali su kao prvu koju bi trebalo digitalizovati u okviru kampanje Pitajte kada, koju je NALED realizovao tokom prošle godine u cilju unapređenja javnih usluga. Dobijanje poreskog uverenja je jedan od najučestalijih administrativnih postupaka, s obzirom na to da je ovaj dokument potreban za učešće na tenderima, u poslovanju s bankama, radi upisa ili brisanja iz registra i drugo. Kako je tim poslovima neophodno podneti i potvrdu poreske uprave i potvrdu lokalne poreske administracije o izmirenju poreskih obaveza, često se dešavalo da važenje jednog dokumenta istekne pre dobijanja drugog i da se privrednici nađu u začaranom krugu birokratije, što je sada rešeno. Poreska uprava je zajedno s Agencijom za privredne registre lider među institucijama u razvoju elektronskih servisa i potrebno je istaći činjenicu da su te servise kreirali samostalno. U sledećoj fazi razvoja sistema trebalo bi omogućiti da privreda elektronski pribavlja i potvrde lokalnih poreskih administracija, odnosno da ta dva dokumenta budu objedinjena, kao i da budu ukinute prateće takse, kaže Jelena Bojović, direktorka tima za regulatornu reformu u NALED-u. Problem predstavlja činjenica da je zadržana praksa naplate dve takse u ukupnom iznosu od 620 dinara, kao i u vreme kada je procedura obavljana na šalteru. Kako bi takav namet trebalo da održava realni trošak pružanja usluge, stav NALED-a je da takse za elektronske usluge ne bi trebalo naplaćivati, imajući u vidu da najveći deo posla obavlja softver, a ne službenici. Predlog NALED-a je i da bi građane i privredu trebalo osloboditi obezbeđivanja dokaza o plaćenom porezu u postupcima pred državnim organima, odnosno da podatke iz ovih dokumenata institucije pribavljaju elektronskom komunikacijom s poreskom upravom, na šta ih zakon i sada obavezuje.